Zahvaljujući projektu Čista Srbija i izgradnji kompletne kanalizacione mreže u naseljeno mesto Novi Bečej, građani će imati priliku da se priključe na istu i to po mnogo povoljnijim uslovima, najavio predsednik opštine Novi Bečej Saša Maksimović. On je kao dobru vest najavio da građanima koji žele priključak na kanalizacionu mrežu više nije potrebna građevinska dozvola u te svrhe, jer je lokalna samouprava obezbedila istu na nivou celog Novog Bečeja. Takođe, postignut je dogovor s javnim preduzećem Komunalac da cena priključka umesto 100.000 dinara, koliko ona do sada iznosila, bude 42.000 dinara i to na period otplate od godinu dana, potvrdio je Maksimović. Nažalost, neću moći da ispunim sve ono što sam mislio da ću moći, a to je da bude 36.000 pa na 3 godine. 42.000 je cena zbog svih ovih poskupljenja koje jesu građani, to vrlo dobro znaju, nema potrebe da ne objašnjam. Dakle, cena je sa 100.000 dinara priključka u naseljeno mesto Novi Bečej, pravimo razliku između Novog Miloša i Novog Bečeja, zašto je tamo drugačiji sistem i to je stari sistem. U Novom Bečeju je cena priključka 42.000 dinara, dakle nevezano da li je vakumski sistem, stari gravitacioni u naseljenom mestu Novi Bečej, bez obzira koji je 42.000 jedinstvena cena priključka i građanima ne treba građevinska dozvola. Dakle, nemaju potrebe da angažuju geometre, nemaju potrebe da vade građevinsku dozvolu, nemaju potrebe da se izlaže preteranom trošku, to je uradila opština za njih. Dakle, mi smo uradili kolektivan projekat i starog sistema gravitacionog i ovog novog vakumskog sistema, tako da je izdata dozvola i za jedan sistem i za drugi sistem i građanima u narednom periodu će sigurno biti mnogo lakše i da, davat ćemo na godinu dana. Nažalost, zbog sve ove situacije i financijske i svetske, ja i sad da ne pričam o svemu, dajemo na godinu dana. Ja sam želeo da to bude na tri, ali nisam siguran da to budžet može u ovom momentu da iznese, pa ne bi da napravim problem ni budžetu uopšte, no i veće. Imali smo u prethodnom periodu problemi sa domom zdravlja i tako dalje. Građani to vrlo dobro znaju i uopšte se posvetiti rešavanju svih problema, ali je dobro da znaju da nemaju potrebe da plaćaju ni geometri, ni projektante, dakle to je njihova opština odraz za njih. Opština Novi Bečej je u prethodnom periodu kupila i 300 šahtova, što je značajno smanjilo cenu priključka na kanalizacionu mrežu, istakao je Maksimović i naglasio da novi vakumski sistem još nije u funkciji i neće biti do završetka izgradnja vakumske stanice koja je trenutno u toku. Naravno. Treba se graditi prečistač otpadnih voda da bi ekološki bilo to sve ispravno, ali on može da funkcioniše već onog momenta kada se vakumski sistem stavi u pogon. A građane ću zamoliti jednu stvar, dakle da vode računa o investiciji, jer to je njima će to biti naredne decenije na korišćenje, da ne bace gluposti u kanalizaciju, dakle ni u gravitacijonu, ni u ovu vakumsku novu, koja još uvijek nije u funkciji, prvo da ne prazne svoje septičke jame, te šaktove, jer ona još uvijek nije u funkciji, napravit će kuršlus do početka rada, mi ćemo znati ko je to radio, zašto će ta voda ne ide nigde i ostaje tu, isparit će, stvorit će se čep. I prvo znaćemo ko je to uradio, jer će se biti u njegovom šahtu, ispred njegove kuće, u tri kuće možda bude neko te tri kuće, nema šta drugo. S druge strane, taj sistem neće funkcionisati. Kad bude proradilo, će raditi odlično. Radi u Nemačkoj, radit će u Srbiji, naravno. Maksimović je posebno objasnio zašto je važno da se obrati pažnja na to što se pušta u kanalizaciju. Uvijek je problem kad je velika kiša, znate. To što vi bacite helanke u šaht, jer to ne može da ode u WC šolju, ne može da ode u lavabo, to je jednostavno namerno bačeno u šaht gradski. To negde polako putuje ili stoji u nekom momentu. Kad nađe velike kiše, kad nađe velika voda, naravno ta voda odnese sve i onda u tom momentu stradaju pumpe, dođe do njihovo zaglavljivanje, isključivanje, one ne moraju ni da crknu, one se jednostavno zaglave, isključe, nisu u funkciji i onda dođe do poplava po Novom Bečeju. I što fekalne, što atmosferske, dakle molim građane još jednom da vode računa o onome što će oni koristiti naredne decenije. Nije to tamo nečije opštinsko, nije to tamo nečije iz Beograda, to je njihovo. Dakle, to je od njihovih sredstava napravljeno i treba voditi računa. Dakle, niko od njih ne traži da oni sami kopaju, da oni sami prave, samo vodite računa o onome jer će vama trebati naredne decenije. Meštani Kumana po drugi put ove godine iskoristili su priliku da doniraju krv i na taj način pokažu humanost i pomognu onima kojima je to potrebno. U organizaciji Crvenog krsta Novi Bečej i Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i ova akcija protekla je uredno, potvrdio je vršilac dužnosti sekretara pomenute humanitarne organizacije Vojislav Stojšin. Akcija protiče dobro, kao što ste videli. Zadovoljni smo do sada koliko je došlo davaoca. Akcija počela u 8:30 i traje do 11:00. Još ljudi dolaze. S obzirom na razliku od 3-4 meseca što daju muškarci i žene, ovo je neki period gde mogu sada svi da dođu da daju krv. Još jednom, eto, pozivam sve građane dobre volje da dođu i da daju krv.
Ovom prilikom odazvalo se 24 potencijalnih davalaca. Krv je dalo njih 19, od toga 5 žena i 4 osobe koje su se u ovoj humanoj ulozi našle po prvi put. Naredna akcija planirana je u četvrtak 14. septembra u Novom Bečeju. U okviru pratećeg programa ovogodišnjih velikogospodinskih dana u Novom Bečeju, u subotu 26. avgusta u neposrednoj blizini Tiskog Keja na platovu ispred predškolske ustanove Pava Sudarski, posetioci manifestacije imali su priliku da prisustvuju promociji žandarmerije. Naime, pripadnici odreda žandarmerije u Novom Sadu na pomenuto mestu postavili su manji alpinistički park u kojem su deca imala priliku da savladaju prepreke uz pomoć alpinističkih užadi, kao i da se popnu na veštačku stenu. Takođe, prikazana su vozila za transport u terenskim uslovima, kao i oprema koju koriste pripadnici žandarmerije za različite zadatke. Ovom prilikom pripadnici ronilačke jedinice prikazali su interventni gumeni čamac, odnosno opremu koju koriste nautičari i ronioci. Prema rečima Ivane Dobožanov-Ćurčić, načelnice Odeljenja za javne službe u opštinskoj upravi Novi Bečej, saradnja sa žandarmerijom je iz godine u godinu sve bolja. Sada već unazad nekoliko godina imamo izuzetno dobru saradnju sa odredom žandarmerije, odnosno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, kao i sa rečnom flotilom i kopnenom brigadom, odnosno Ministarstvom odbrane. Nadamo se da će se takva saradnja nastaviti u budućnosti.